Masters turnir u Debrecinu u basketu 3x3 biće održan 27. i 28. avgusta, a na njemu će učestvovati i ekipa UBA. Onako poprilično zgusnut raspored turnira sad u ovom periodu, negde smo na sredini sezone, što je skroz i normalno. Idemo u Debrecin da probamo da uzmemo i taj peti po redu. UB je svoj četvrti Masters turnir osvojio prošlog vikenda u Lozani. Na turniru u Švajcarskoj 12 ekipa, 12 nije najboljih ekipa na svetu, to je klubsko takmičenje, ali od 12 najboljih ekipa na svetu 10 je sigurno u top 10. Iz Srbije su igrale ekipa Partizana iz Beograda, ekipa Limana iz Novog Sada i UB iz UBA, ali igrači su nam svi iz Novog Sada. Nakon Debrecina, neke igrače iz UBA čekaju pripreme u reprezentaciji za evropsko prvenstvo, koje će biti odigrano u Gracu od 9. do 11. septembra. Najavio je Ždero, koji je i selektor reprezentacije Srbije. Pripreme će biti kratke, oko 10 dana pred takmičenje, s obzirom na turnire koji se odigravaju i izgusnuti taj raspored, kao što sam rekao, nemamo nešto mogućnosti da se previše uigravamo, ali svi ti igrači su negde prošli taj selektivni deo i pripremni deo za svjetsko prvenstvo, proveli smo dugo vremena zajedno, tako da u suštini nemamo puno šta da uigravamo, eto čisto malo da se osete između sebe i to je to. Na Masters turniru u Debrecinu UB će nastupiti u sastavu u kojem igra od početka sezone, a ekipu čine Marko Branković, Dejan Majstorović, Strahinja Stojačić i Nemanja Barać.